45 slučajeva bolesti plavog jezika zabilježeno je do sada. 44 ovce i jedno govedo. U Podgorici 12 slučajeva, na Cetinju 13, u Nikšiću 10 i u Šavniku i Plužinama po 2. Nadležni kažu da se ove godine bolest pojavila dosta rano i da bi mogla potrejati do decembra. Zato počinje vakcinacija. Najavila je gostujući u našem jutarnjem programu glavna veterinarska inspektorka. Donili smo zaključati da se podhitno radi na utvrđivanju soja, a ide se adekvatno tome, odmah naruče vakcine. Kada bi mogle doći vakcine i krenuti se sa vakcinisanjem? kakve je vaše procjene? Očekujem da bi to trebalo brzo da bude završeno, s tim što je odlučeno da vakcinu u ovom slučaju treba da plaća vlasnik. Ipak vakcina ne bi trebalo da bude skupa, a od bolesti kvrgave kože šteta se procjenjuje na čak pola miliona eura. Do sada 374 oboljele životinje, u Bijelom polju 107 slučajeva, u Beranama 84, Mojkovcu 77 i Kolašinu 53 a bilo je propusta, kaže Drašković. To je isto smatram jedan propust jer smo trebali je vezano prošlo? i za jednu i za drugu, pa dobro, ovi koji određuju mjer. Ovaj, I za jednu i za drugu bolest je trebalo da obavezno vršimo dezinfekciju, dezinsekciju na graničnim prelazima svuda, a da se e, i opštinama naloži da sprovedu te mjere gdje god ima bara, močvara ili izvora gdje mogu biti legla komaraca, jer u stvari i plavi jezik i ovu bolest krgave kože prenose insekti. Drašković je posjetila na slučaj prosutih crjeva goveda u Bijelopojskom selu Potoci, koji je uzbudio javnost. Tvrdi da se dijelovi zakopanih životinja nikako nisu mogli naći na površini i smatra da je sve iscenirano. Vjerovatno posljedica je toga što neko nije želio da se tamo uleševi tih životinja pokopaju, pa je na onaj način izazivao me disku pažnju, što smatram da je više i za kriviču neku prijavu. Kada je reč o bezbjednosti hrane, nema opasnosti, jer se ove bolesti ne prenose na ljude. Mogu Životinje. biti sigurni. Za mliko nema nikakvih ograničenja što se tiče proizvođača. Možemo sir sa sjevera sada bezbjedno Može kupovaći. Može da se konzumira. Međutim, ja kažem kad su virusi u pitanju da je bolje da ljudi prokuvaju mlijeko a od mličnih proizvoda, to sam ranije dala preporuku proizvođačima, neka prokuvaju. Što se tiče mesa, upozorenje je što po ovom pratećem aktu iz vakcine, da se meso ne smije koristiti za ljudsku upotrebu sedam dana nakon vakcinacije. Veterinarska inspekcija broji ukupno 19 zaposlenih, koji ovih dana imaju pune ruke posla. Možda će, kako je kazala Drašković, morati da pozovu u pomoći zaposlene koji rade na graničnim prelazima.